Dobar dan, gledate Bajer Vesti. Danas ćemo pričati o dekalb hibridima kukuruza. Šta karakteriše dekalb genetiku? Koje prednosti i osobine? Kakva su iskustva naših proizvođača? Koji se to hibridi posebno izdvajaju i zbog čega? Saznaćemo kroz razgovor sa kolegom Živanom Tutićem. Živane, dobar dan. Dobar dan. Zaista smo imali specifičnu i tešku godinu kada je proizvodnja kukuruza u pitanju. Kakvi su bili prinosi i da li su generalno naši proizvođači bili zadovoljni? Tako je. Iza nas je jedna izuzetno teška i specifična proizvodna sezona kada je u pitanju proizvodnja kukuruza. Naime, nešto hladnije vreme tokom meseca aprila prouzrokovala je nešto duže rokove setve. Zatim, izuzetno visoke temperature tokom juna i jula meseca na pojedinim regionima čak i preko 40 stepeni, kada se kukuruz nalazi u ključnim fazama razvoja, prouzrokovale su nešto niže i smanjene prinose kukuruza u odnosu na prethodne godine. Međutim, opet na sreću poljoprivrednih proizvođača, nešto povoljniji uslovi prilikom otkupa ove kulture u odnosu na prethodnu godinu svrstali su proizvodnju kukuruza u prethodnoj godini u niz profitabilnih poljoprivrednih proizvodnja. Živane, koje su to prednosti, osnovne prednosti dekalb hibrida? Znači, kada se radi o dekalb hibridima kukuruza, jedna od ključnih prednosti dekalb hibrida jeste vrhunska genetika, praćena savremenim i najkompletnijim tretmanom semena u vidu Acceleron Eli tehnologije. Izuzetno visok i stabilan prinos svakako su glavna prednost dekalb hibrida u odnosu na druge hibride. Prinos u onim proizvodnim sezonama koje su pogodne za proizvodnju kukuruza, dekalb hibridi beleže rekordne prinose i rekordne rezultate. Opet, sa druge strane, u proizvodnim sezonama koje su nepovoljnije za proizvodnju ove kulture, dekalb hibridi se odlikuju izuzetno visokom stabilnošću proizvodnje. Jak i snažan korenov sistem kao i čvrsto nadzemno stablo još jedna su od odlika ovih hibrida. Izuzetno brzo otpuštanje vlage takođe je još jedna prednost koja poljoprivrednim proizvođačima daje benefit u poljoprivrednoj proizvodnji, odnosno u proizvodnji kukuruza. Od prošle godine u portfoliju dekalb hibrida našli su se dva nova hibrida, DKC5182 i 5685. Kažite nam nešto o njihovim karakteristikama. Tako je, dakle, pored ostalih dekalbovih hibrida, od prošle godine u ponudi, odnosno na parcelama kod poljoprivrednih proizvođača, našli su se dva nova hibrida iz FAO grupe 400, to su DKC5182 i DKC5685. DKC5182 je iz FAO grupe 450. Njegova odlika jeste da ima izuzetno dobar i rani početni porast. Takođe, odlika ovog hibrida jeste da je visoko adaptibilan i namenjen za sve uslove proizvodnje. DKC5182 jeste hibrid koji ima izuzetno dobar agronomski paket. Dakle, razvijen korenov sistem i čvrsta stabljika poljoprivrednim proizvođačima nude stabilnost i sigurnost u proizvodnji. DKC5685 jeste hibrid iz FAO grupe 490, takođe naš hibrid sa izuzetno visokim potencijalom za prinos i hibrid koji je namenjen svim uslovima proizvodnje. Hibrid koji na osnovu tipa klipa spada u flex hibride, dakle, nešto bolje trpi ređu setvu, međutim, u uslovima guste setve izuzetno dobro podnosi povećane sklopove. DKC5685 je također hibrid koji ima izuzetno dobru hektolitarsku masu sa duboko usađenim zrnom i niskim prisustvom kočanjke, odnosno tuluske u klipu. Važno je da spomenemo gde i kako proizvođači mogu nabaviti ova dva hibrida. Tako je, što se tiče naši poljoprivredni proizvođači već jako dobro znaju da svo seme je već izvesno vreme prisutno u poljoprivrednim apotekama i tačkama prodaje.
Tako da, pored naših standardnih hibrida, poljoprivredni proizvođači mogu poručiti i ova dva hibrida. Ono što je moj savjet jeste da za one proizvođače koji se možda još uvijek nisu odlučili za ova dva hibrida, da u što skorije vrijeme posete svoje poljoprivredne apoteke i konsultuju se sa svojim tačkama prodaje. Živane, hvala vam na gostovanju i informacijama. Hvala vam. O svim proizvodima za zaštitu bilja kompanije Bayer možete pročitati na sajtu www.cropscience.bayer.rs. Najnovije priloge i zaštite bilja gledajte na Bayerovom YouTube kanalu, a pozivamo vas da nas redovno pratite na Facebook i Instagram stranici. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.